Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine pokrenulo je sve procedure kako bi istražili slučaj na vojnom poligonu kod Mostara na kome su navodno lica povezana sa vehabijskim pokretom vježbala gađanje, izjavio je Aleksandar Goganović, zamjenik ministra odbrane u savjetu ministara. U istragu su se, kaže, uključile i policijske agencije. To je grubo naoružavanje bezbjednosti sistema odbrane, poručuje Goganović. Ministar Zukan Helez često voli da širi razne informacije kako bi skupio jeftine političke poene i kako bi se što bolje pozicionirao unutar svoje političke partije. Prethodno je govorio i da na teritoriji Republike Srpske postoje ruski kampovi, međutim od nadležnih agencija i tužilaštva nikada nismo dobili potvrdu da oni postoje, navodi Goganović. On je istakao da su unutar sistema odbrane pokrenute procedure kako bi se istražio slučaj kod Mostara i policijske agencije na nivou BiH su se uključile u istragu. Ne želim ništa prejudicirati, moramo pustiti da se istraga provede do kraja, kaže Goganović i dodaje da je taj slučaj grubo narušavanje bezbjednosnog sistema u Bosni i Hercegovini.